Dragi gledalji, kako sam i obećala, dakle, mladi zenički ljekar dr. Faruk Hođić sve priznati u svijetu sportske medicine. U svojoj profesionalnoj ljekarskoj karijeri pomogao je u poravku velikog broja priznati sportista iz BiH. Najpoznatiji je slučaj BiH šampiona Amela Tuke, je ljekar i danas. Mnogi priznati sportski radnici i bivši sportisti su mu ukazali povjerenje. Pomagao je doktor Faruk jednokratno, ali je i liječio poznate rukometaše, atletičare, nogometaše. Hođić je, da bi to radio na ovakav ili na prošala edukacije po cijelom svijetu od Sjedinjenih američkih država do Evrope. Inače, privarno radi u kantonalnoj bolnici u Zenici na odjelu za ortopediju i traumatologiju. Doktor Faruk Hočić. Doktore, dobroveče, dobro mi došli. Puno vam hvala što ste put Zenice do Sarajeva došli u Dobar dan, Bej. Dobroveče, hvala vama na pozivu, pozdrav vama i svim vašim gledalcima. Evo kako sam najavila, nadam se nisam pogriješila, dakle, čini mi se da nema sportiste u Bosni i Hercegovini koji nije, kako mi to u narodu kažemo, prošao kroz vaše ruke. Da, pa dobro, ne treba pretjerivati nju, ćemo, ali zaista veliki broj sportista je se ovaj družio sa mnom, da tako kažem, i ovaj uspjeli smo, što je najvažnije, da ih jako brzo i kvalitetno oporavimo i vratimo na njihova borilišta da ne bude samo fokus na sportistima, ljekarste koji svoju pažnju i profesionalan rad zapravo nesebično dijeli svima. Ono što za vas znaju svi naši gledatelji ispred malih ekrana jeste da ste nesebično borite da Zenica, odnosno Zenička bolnica, postane nekako centar, rekla bi, sportske medicine. Tako no, vaša priča je vrlo specifična i vrlo emotivna za mene. Naime, ljubav prema medicini, kako ste izjavili, čini mi se u jednom intervju, je počela Jako rano. Bili ste dječak i zapravo vas privukao miris očevog kaputa kad dođe iz ambulante. Da. Hoćete li nam to kratko prepričati? Malo sam emotivan po tom pitanju. Obzirno da je otac preselio prije otprilike dva i po tri mjeseca, ali evo, drago mi je da ste me to pitali. Kao mali dječak, kad bi se otac vratio s posla, duša bi mi bila da pomiršim njegov kaput ili otvorim njegovu medicinsku torbu jer me taj miris privlačio i zaista u, u, još u ranoj mladosti kao mali dečak sam zavolio taj miris i što je nespecifično, nisam se plašio onih gala i šprica, čak sam uvijek ili, ili kradom ili uz pitanje, uz dozvolu uzimu, igrao se s tim. Tako da je tu, ajmo reći, sve krenulo. Tu je krenulo, nije vam vaš rahmetli otec govorio da to nije put za vas, znao je da je medicina humana nauka i vi ste odlučili krenuti tim putem. Otkud ljubav prema ortopediji na posljedku? Pa da, pa da vam kažem, moram priznati da je puno i moja majka uticala na mene na odabir ovoga što sam danas. Ovaj, ovim putem joj se također zahvaljujem. Uh, ortopedija je jedna grana hiruška, znači medicine u kojoj jako brzo i, i, i možete postići neke rezultate. Znači, jako brzo možete pomoći ljudima. Znači, imate neko koje je danas, da tako kažem, vezan za krevet vi ga uz, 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 uspješnu operaciju, uspješan tretman jako brzo vratite na noge. To je a, a, zaista jedan veliki uspjeh u medicini i to je ono što me je privuklo u ovoj grani hirurgiji. Da, doktore, moram vas pitati. Evo, čini mi se da je prošle godine u kantonalnoj bolnici Zenica urađena prva revizija prednje križnog ligamenta u historiji ove zrasene ustanove. Ispravite, mako grešim. Čini mi se da ste upravo na čelu ovog tima bili vi. Da. Generalno, Kada gledate na sve ovo, šta nam još nedostaje? Kada je ortopedija u pitanju, na čemu bismo mogli raditi bolje, a na čemu smo to uznapredovali evo, u ovu godinu dvije u nas. Da. Pa, da. vam kažem, ortopedija općenito u Bosni i Hercegovini je izuzetno jaka. Imamo izuzetno dobre stručnjake, mi mlađi ljekarstvo ima zaista od koga učiti. Dan danas imamo. Ova ja sa ponosom mogu reći da je u nekom postratnom periodu Ovaj vam prenosim riječ starih kolega, ovaj iz iz inostranstva i naše bliže, ovaj šire okoline, Zenička ortopedija bila među najjačim u Evropi. Ovaj bilo je tu mnogo stručnjaka koji su silom prilika, ovaj ratnih situacija morali apsolvirati neke stvari koje su i dan danas u svijetu velika nepoznanica svima. A, ja sam došao u jedan u, u, u jedan kolektiv kojim je koji me dočekao raširenih ruku i zaista mi je mogućio da to znanje preuzmem i da ga dan danas njegovim i širi. Kada biste sada u nekoliko rečenica mogli opisati na čemu to najviše radite vi upravo u kantonalnoj bolnici Zenica, a vjerujem da je to manje više slično i u ostalim bolnicama, da. Na šta se najviše pacijenti doktore žale kada je ortopedija u pitanju? Šta su to najveći probleme? Evo zima i za nas još činim se nije ni prošla. Da. Nažalost, lomove kukova i ekstremiteta svakodnevno susrećemo. No, inače, u čemu je nekako najveći procent? A, pa da vam kažem, veliki procvat svugdje ova u svijetu. Ja se trudim da to bude i kod nas doživljava sportska medicina. Znači, endoskopska hirurgija, upotreba znači, artroskopskih operacija. To je takozvana minimalno invazivna hirurgija koja ovaj, omogućava jako brz oporavak svih ovaj, persanjih ljudi, jako se brzo vraćaju ili normalnim svojim životnim aktivnostima ili sportiste vraćaju što jako brzo na teren. Uh, u tom pravcu trudimo se i mi da se razvijamo i naravno ortopedija možda je jedna od najbržih rastućih i razvijućih grana ovaj, u oblasti medicini. Jako je bitno za ljekara koji se bavi ortopedijom da bude u toku sa svim tim. Uh, jako je teško, kako ste rekli u vašoj ovaj, najavi u uvodu, edukacija je jako bitna, ovaj nakon sticanja specializaciji zvanja ortopeda tek tada počinje prava borba i prava edukacija. Znači bez adekvatne edukacije širom svijeta ovaj teško je napredovati u ovoj ovoj oblasti hirurgije. Ali može se, može se i tekako. Imate li neke stvari sistemske koje bi se mogle riješiti da bi bilo mnogo lakše? kada su vaše pacijenti u pitanju. Inače, u Bosni i Hercegovini znamo da je sistem zdravstva negdje, pa slobodno mogu reći, na klimavim nogama. Evo, imali smo priliku u uvodnom dijelu emisije vidjeti da radnice, odnosno medicinski radnici HNK, štrajkuju. Da, nažalost. Evo, nažalost, kako je to kod vas? Pa da vam kažem, ovo što prolazi naše kolege u Hercegovačkoj nerodno kantonu i ovim putem ih pozdravljam, dajem nesebičnu podršku, ovaj smo mi prošli ovaj u Zenici i izborili smo se za neka a, naša bolja prava. A, situacija u kantonalnoj bolnici Zenica je danas puno bolja nego prije. To moram ovaj da naglasim, ali ovaj moram reći da može puno bolje i kreće se u tom pravcu. Naime, Zenčka kantonalna bolnica bi trebala uskoro da prijeđe u kliničku bolnicu što je jedan viši mm. nivo liječenja. E pa lijepo. Volimo lijepe vijesti i volimo kada nam iz drugih gradova Bosne i Hercegovine donesu naročito ako su to ljekari, jer da. znamo da je opća dobrobit ljekara i ljekarske komore i naša, I je li, je, kao tako. pacijenata. Doktore, ne smijem pobjeći od teme, jer naši, uh, naši gledatelji najviše vole savjete doktora. Da, da. Ovaj, tako da vas moram pitati. U posljednje vrijeme često se susrećem kada pomenem ortopediju, onako zabrinute majke i očevi. Mi skačemo sa sportske na dječju, ali nećete mi zamjeriti. Naravno. Često se majke brinu oko tih ravnih stopala, pregleda kukova i često su u nekoj dilemi čitaju na internetu kada to treba, kada to ne treba. Pa bih ja voljela da ukratko, evo, s obzirom da smo sportiste nekako zaključili, da. kažemo kada je doktore vrijeme da se obratimo ortopedu kod naših mališana ukoliko primijetimo ta ravna stopala, kada je ta neka granica tolerancije? Da. Pa evo, krenuo bih od početka, ako dozvolite, znači od samog rođenja, ovaj, uh, male bebe. Uh, preporuke svjetske i, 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 i evropske su da se uh, samo par dana nakon rođenja beba može dovesti na ultrazvuk kukova. Znači, screening uh, uh, ultrazvučnih kukova je nešto što je obavezno je nešto što je uh, riješilo mnoge, mnoge probleme u razvoju ovaj, uh, naše male djece. Jer uvijek je bolje voce parolom bolje spriječiti nego liječiti. Znači, preporuka topla svim novim roditeljima. Do mjesec dana starost se može djeti uput na ultrazvučni pregled kukova. Screening u našoj bolnici fantastično funkcioniše i onaj, u zadnjih par godina smo na vrijeme prepoznali neka oboljenja kukova i uspjeli ih riješiti konzervativno, što je jako bitno. Ovaj, mali, bebe su prošle bez operacija. E, što se tiče drugih nekih tih uh, hajmo reći, problema u ranoj mladosti, kao što ste spomenuli, su ravna stopala, uh, nepravilno razvijanje lokomotornog sistema, deformiteti kičmenog stuba, skolioze, kifoze, lordoze i sl. Uh, ovaj, jako je bitno uh, educirati uh, mladije majke da prati razvoj svog djeteta. O, ono što sam ja primijetio u Americi, ovaj, uh, bio sam na što se kaže na samom izvoru uh, liječenja i nekih metoda korektivnih kod deformiteta stopala, je to da a, oni ne forsiraju a, cipelice sa anatomskim uložkom. Nego? Da, a, već dozvoljavaju da to bude obična obuća za malu djecu bez tih anatomskih uložaka. Objasnit ću zbog čega. o Ja sam bio malo zatečen jer je kod nas doktrina Tako sasvim je. drugačija. Kod nas se roditelji jednih trudi da kupi djetetu cipelice sa uložcima, međutim u Americi su došli do zaključka da upravo ti uložci ne dozvoljavaju pravilno razvijanje mišića stopala. Znate, da, da, da. to se može podkrijepiti sa još mnogo teorija, ali ovaj, ja to u svojoj praksi sam uzeo na, na neki način da roditeljima savjetujem da recimo u proljeće i u ljeto ne forsiraju obuću sa tim ulošcima. Onako, onako što više je bosi, da. Ili ovaj, obične, obična obuća bez tog anatomskog mm -hmm. uloška, šta ja znam, patikice, neke da slično. A zimi dolazi u obzir malo jača obuća sa malo jačom petom, pa čak i sa tim ovaj, anatomskim uloškom do, koji dolazi u, u, u obući. Ukoliko roditelj sa dvije i više godina primijeti da da dijete ima a, a neravna odnosno neravnomiran hod da se njega ili da se unutrašnji dio stopala spušta prema tlu ovaj, moja preporuka je da se javi na pregled ortopeda. Dakle, nakon dvije godine ste? Da, otprilike nakon Jer dvije godine. Jer mi često godine. živimo u zablodu, to se razvija do škole. Znate kako mi majke volimo sebe Razvija ovdje. se, ali se uh, još uvijek je pravilo da se od tri godine, ukoliko nije izražen jak deformitet stopala, mogu početi nositi ortopedske uloštice. A pravilno, odnosno uh, pravovremeno, korištenje tih uložaka omogućuje i pravila razvoja lokomotornog sistema, posebno kičme. Što se tiče samih kićmi, znači to je bolest modijenog društva. Nažalost, naša su djeca sve više za... To je bilo za... moje sljedeće da, pitanje. Da, dakle, Za računarom, ten... za laptopima, za, za, za ovaj, na, na mobitelima i, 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 i u školama se jako loše drži, u klupama. Imate li, doktore, puno ovakvih negativnih iskustava? Puno djece koja su ugruženo... Vjerujte da imamo. Imamo, Vjerujte da. Vjerujte da imamo i ovaj, ovim putem evo, apelujem, skrećujem pažnju roditeljima prije svega ova a čak i nastavno osoblju i svima koji učestvuju u odgoju djeteta da ih ovaj na vrijeme upozoravaju i usmjeravaju u tom pravcu. Doktore, šta je zapravo pravilno? Evo Postoji li to neko pravilno sjedanje? Mene, evo, na primjer, doktori kad god dođu, kažu ispravi se, noge ovako, noge no. onako. Evo, kako najbolje da riješimo svi mi koji moramo sjediti na poslu? Pa, sad je bi... li to pomalo ustajati, šetati, vraćati se? Tako je, tako je. To je znači, to. naši mišići, koliko, bez obzira koliko su, ajmo reći, razvijeni i koliko su čvrsti i jaki, ipak vremenom određenom položaju popuštaju, a da mi to i ne primijetimo. Znači, s vremena na vrijeme korigovati položaj, ustati, provodati, protegnuti noge. Ovaj je preporučeno. Lijepo, doktor, od vas se uvijek nešto novo nauči. Za sami nekako kraj našeg razgovora znam da održavate edukativne radionice, seminare, znam da neumorno da. radite na edukaciji. Nedavno ste imali, čini mi se, neki seminar o sportskoj medicini, da. imali nekih novih planova, nešto što bismo mogli doći, posjetiti, da edukujemo naše građane, jer ovo je tekako važna medicinska oblast. Da, Pa vidite što se ovaj tiče mene i sportske medicine, stalno smo u nekoj edukaciji, stalno smo uđeni nekih novih metoda. Ovaj, sada je u svijetu sporta u zamahu plazma terapija, ima više oblika tih injekcija. Upravo ti metodama smo i liječili ove naše priznate sportiste od Amila Tuki ovaj, i nadalje. Imamo odlične, odlične rezultate. Zaista za ovih 7-8 godina smo tretirali preko 700 pacijenata i spremamo se ovih dana da objavimo znanstvene podatke i da to publikujemo u znanstvenim časopisima. Epa, lijepo doktore, nadam se da nećemo izostati na spisku pozivnica. Mi bismo Neći. rado i volimo rado da promovišemo sve ono dobro u našoj zemlji. Hala. Puno vam hvala što ste došli iz Zenice. Hala. Bilo mi je zaista zadovoljstvo malo ovako porazgovarati s vama. Mi se vidimo opet nekom ako drugom bol, priliku. Ako, sa ako mi samo Može, kratko izvolite, dozvolite. Naravno pošto je ovaj još uvijek zimski period uh -huh. zamolio bih zamolio bih da se povede računa ovaj posebno apelim na ovu našu treću starosnu dob naše majke, uh -huh. naše nene, naše dede da se pazi klizavog trotoara, da se pazi ovaj stepenica da redovno idu na kontrolu kvaliteta kostiju Razumijete, u tom periodu i najmanji bezazleni pokret udarac od štog vrata, da ne kažem neki pad dovodi do preloma ovaj kuka i onda je to jedan što što je jako teško liječiti, pogotovo, pogotovo u njihovim godinama. Znači apelujem na screening da provere kvalitet kosti mm -hmm. i zašto da ne uzimati šumeć i kalci svaki dan po jednom. Zašto da ne? Puno Zašto vam hvala vana? za ovo. Uh, ja se nadam da su gledatelji spred malih ekrana primili poruku. Doktor Faruk Hođić vas upozorio da pazite na sebe, pazite kako hodate i pazite o kalci. Doktore, hvala vam puno. Hvala Zaista vana. mi je bilo zadovoljstvo. Evo, dragi gledatelji, imali ste priliku čuti šta to kaže o ortopediji generalno o statusu medicine danas doktor Faruk Hođić iz Zenice.